Odbor za obeležavanje praznika jubileja i dodelu priznanja grada Kragujevca uputio je javni poziv za dostavljanje predloga kandidata za Đurđevdansku nagradu 2015. godine. Godišnja nagrada grada Kragujevca dodeljuje se za najvrednija dostignuća u privredi, privatnom preduzetništvu, pronalazaštvu, umetnosti, nauci, medicini, arhitekturi i urbanizmu, novinarstvu, obrazovanju, sportu, humanitarnom radu i drugim aktivnostima od značaja za lokalnu zajednicu. Nastavljamo tradiciju započetu 2006. godine kada je prvi put dodeljena Đurđevdanska nagrada za dela nastala u 2005. godini. 58 Kragujevčana građana institucije do sada dobilo ovu nagradu. Ja ovim putem pozivam sve Kragujevčane da se osvrnu oko sebe i kandiduju najbolje među nama za ovo prestižno priznanje, odnosno najveće priznanje grada Kragujevca, Đurđevdansku nagradu. Javni poziv objavljen je u dnevnom listu Danas, Kragujevačkim novinama i na sajtu grada Kragujevca, a rok za podnošenje kandidatura je 1. mart. Pozivam sve zainteresovane sugrađane i one koji smatraju da u njihovoj okolini i u ovom gradu postoje takvi ljudi koje treba i javno nagraditi za delo koje su u prethodnoj godini uradili i za koje i koje je postalo dostupno javnosti u periodu od 1. januara 2014. do 31. decembra 2014. godine, da te svoje predloge dostave najkasnije do 1. marta 2015. godine i da se detaljno informišu o potrebnoj dokumentaciji. Za Đurđevdansku nagradu grada Kragujevca može se kandidovati svaki građanin ili pravno lice koje imaju prebivalište na njegovoj teritoriji. Pravo predlaganja kandidata takođe imaju sva pravna i fizička lica, a gradska komisija će listu kandidata objaviti 25. marta. Konačnu odluku o dobitnicima Đurđevdanske nagrade za 2015. godinu doneće Kragujevački parlament.